Predsednik Skupštine grada dr. Dejan Tričković sazvao je 22. sednicu lokalnog parlamenta, koja će biti održana u ponedeljak 18. aprila. Odbornici će razmatrati skoro 30 tačaka na dnevnom redu, između ostalih naći će se predlog odluke o angažovanju revizora za završni račun budžeta grada Vranja za 2021. godinu, predlog odluke o ukidanju postojećih i proglašenju novih i nekategorisanih puteva na teritoriji grada Vranja, predlog odluke o organizaciji i funkcionisanju civilne zaštite na teritoriji grada Vranja, predlog projekta javno-privatnog partnerstva ugovorne isporuke toplotne energije uz izgradnju novih kotlarnica iz obnovljivog izvora energije drvne biomase i prirodnog gasa i pretres predloga programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine za 2022. godinu. Sednica počinje u 9 sati. Predsednik Skupštine grada dr. Dejan Tričković priredio je prijem za polaznike visokih studija bezbednosti i odbrane Škole nacionalne odbrane Vojvoda Radomir Putnik. Predsednik Skupštine dr. Dejan Tričković poželao gostima srdačnu dobrodošlicu u Vranje i najprije ih upoznao sa radom i nadležnostima lokalne samouprave. Vranje je administrativni, kulturni, obrazovni i ekonomski centar Pčinjskog upravnog okruga. Takođe u našem gradu je i sedište komande 4. brigade kopnene vojske, eparhije Vranjske, a možemo se pohvaliti i brojnim kulturno-istorijskim spomenicima koji svedoče o bogatoj istoriji Vranja. Ovaj kraj ima izuzetan geografski položaj što ga čini posebno važnim, rekao je Tričković. Pukovnik Branko Samišić, načelnik VSBO-a, zahvalio se na prijemu i istakao da je ovo redovna poseta polaznika VSBO-a, koja predstavlja jedan od najviših oblika usavršavanja državnih službenika i funkcionera, kao i pripadnika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Jedan od najvažnijih elemenata sistema nacionalne bezbednosti je lokalna samouprava i zbog toga je veoma važna saradnja lokalnih zajednica sa pripadnicima Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Vranje je pravi primjer kako to treba da funkcioniše na teritoriji cele Republike Srbije, naglasio je Mišić. Među polaznicima VSBO-a bio je i državni sekretar Vranjanac Zoran Antić, koji se takođe obratio na skupu izrazivši veliko zadovoljstvo što obukom bila predviđena poseta Vranju, imajući u vidu to da su polaznici VSBO visoki državni funkcioneri i službenici, kao i oficiri na visokim dužnostima u Ministarstvu odbrane i Vojsci Srbije. Prijem kod organa lokalne vlasti u Vranju bio je od posebnog značaja, kako za polaznike, tako i za program usavršavanja na VSBO u celini. Ovu 11. klasu VSBO čini 20 polaznika najvišeg nivoa usavršavanja državnih funkcionera, službenika i oficira iz oblasti odbrane i bezbednosti. U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljena su 62 pregleda, od toga 32 prva. Takođe urađeno je 35 antigenskih testova, od kojih su 3 pozitivne na koronavirus. U COVID bolnici zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 12 pacijenata. Svi su pozitivni na koronavirus i sa upalom pluća, dok su 4 na kiselniku. Tokom proteklog dana na bolničko lečenje primljena su 2 pacijenta. Prema posljednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije, na COVID-19 testirano je 208 osoba sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da je 10 lica zaraženo koronavirusom. Od tog broja 5 je iz Vranja, 2 iz Bujanovca, dok iz Preševa, Surdulice i Bosilegrada zaraženo po jedno lice. Crveni krst Vranje u saradnji sa ekonomsko-trgovinskom i tehničkom školom u petak 15. aprila organizuje akcije dobrovoljnog davanja krvi. Jedna će biti organizovana od 8.30 do 12.30 časova u ekonomsko-trgovinskoj školi, a druga od 13.30 do 16 časova u tehničkoj školi. Na sportsko-rekreativnom centru u Vranju počeli su radovi na izgradnji 2 teniska terena sa novom modernom podlogom. Po rečima Nenada Đorđevića, gradskog većnika za sport i omladinu, izgradnja 2 nova terena za bavljanje tenisom deo je strategije koje podrazumeva obnovu postojeće i izgradnju nove sportske infrastrukture. Želja nam je da sportska infrastruktura u gradu bude vrhunska, odnosno da i deca u Vranju imaju sve ili bar približno iste uslove za bavljanje sportom kao i deca u Beogradu, Novom Sadu ili Nišu. Tako smo najprije obnovili i uredili 2 teniska terena sa šljakom, koja su prethodnih godina bila prilično zapuštena. Zatim smo prešli na izradu projektne dokumentacije za izgradnju teniskih terena sa betonskom podlogom na mesto druga 2 koja su bila prilično devastirana, tako da smo sada već krenuli u realizaciju planiranog. Tereni sa betonskom podlogom rade se po vrhunskim standardima, koji podrazumevaju najprije nanošenje 2 sloja asfalta, s tim što se u završnom sloju nalivaju akrilna vlakna, rekao je Đorđević.
Vuković. Takođe je naglasio da je reč o značajnoj investiciji. Vrednost pripremnih zemljanih radova je blizu 7,2 miliona dinara, a završne podloge je oko 2,8 miliona dinara. Druga faza radova na teniskim terenima podrazumevaće pokrivanje jednog terena profesionalnim balonom kako bi deca i omladina mogli da se kontinuirano tokom cele godine bave tenisom. Za ovaj posao takođe će biti izdvojeno 10 miliona dinara. Na ovaj način stvorit ćemo sve preduslove za postizanje dobrih rezultata, tim pre jer postoji kvalitetan teniski kadar, kao i veliko interesovanje talentovane dece za bavljanje ovim sportom, naglasio je Većnik Đorđević. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Surdulici brzim i efikasnim radom pronašli su 47-godišnjeg muškarca iz okoline Surdulice, osumnjičenog da je 1. i 4. aprila ove godine u dvorištu porodične kuće zlostavljao svoja dva psa. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Vladičinom Hanu protiv njega će biti podneta krivična prijava zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo, zlostavljanje i mučenje životinja. Vreme sutra. Ujutru slab prizemni mraz, a tokom dana sunčano i toplo. Vetar slab promenljiv. Najniža temperatura od 0 do 7, a najviše od 21 do 24 stepena.